Evo danas idemo za Trebinje, prva generacija polaznika Valjevske fudbalske akademije, ekipa Petlića, budućnost Krušik, danas ide na jedan međunarodni, svoj prvi međunarodni turnir koji će se igrati u Trebinju i gdje će pored našeg kluba učestvovati i ekipe Širokog, Zrinskog, Leotara, Leostarsa i Hercegovca. Očekujemo jedan lep vikend, jedan lep doživljaj za svu našu decu. Ovaj put neće imati samo sportski karakter, nego malo i što se kaže obrazovni. Posjetit ćemo značajna mjesta usput, posjetit ćemo Višegrad, posjetit ćemo Dolinu heroja, posjetit ćemo i druga mjesta koja su obeležila našu istoriju. A također ovo je i dobra prilika da naša deca se upoznaju i vide da i tamo preko Drine žive Srbi i da i tamo se igra dobar fudbal i da i tamo ima naših sunarodnika koji žive u daleko drugačijim uslovima nego mi ovdje. Pre svega dobro jutro i kao predsjednik želeo bih da poželim srećan put našoj petničkoj selekciji u organizaciji Valjevske akademije škole fudbala Tešnjer i fudbalski klub Budućnost Krušik. Posle pa sigurno više od 10 godina ponovo naše selekcije idu van granica Republike Srbije, tako da koristim priliku da se zahvalim svima na podršci i da pre svega našim dječacima poželim sreću i uspjeh na turniru.
tako da je ovaj most jedan od najpoznatijih spomenika u Bosni i Hercegovini. A ono po čemu je značajno, to je da je po ovom mostu napisana knjiga i napisao je Ivo Andrić. Knjiga se zove kako? Znači, nalazimo se danas ovdje na području kanjona Sutjeske, nalazimo se u selu koje se zove Tjentište i gdje se odigrala najveća bitka u Drugom svjetskom ratu na području bivše Jugoslavije. Oh,
ekipa budućnost Čukić iz Valjeva osvojila je 4. mjesto. Pozivam trenera Osječke škole fudbalskog kluba Leota Ranova Ranića najboljuši prigodno priznanje. Gosti, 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 jel tako? Još neke znamenitosti. Jelo!